Savez za sport i rekreaciju osoba sa invaliditetom Tuzlanskog kantona je kao domaćin u Lukavcu organizovao prvenstvo Bosne i Hercegovine u stolnom tenisu za osobe sa invaliditetom. Tehnički organizator je bio Lukavački savez za sport i rekreaciju osoba sa invaliditetom. Pomoć i podršku organizaciji ovog prvenstva pružila je gradska uprava grada Lukavac te Centar za kulturu. Pozvane su 5 ekipa, ovom prilikom se zahvalio takmičarima iz kantona koji su došli na ovo državno takmičenje u naš lijepi grad Lukavac. Što se tiče takmičara, odazvali su, ekipu čini 4 takmičara. Jeste pripremili neka nagrade, priznanja ili je to sa federalnog nivoa rekao? Pa to je sa federalnog nivoa, on je zadužen za pehare i medalje, a mi smo zaduženi za drugu organizaciju, znači što se tiče tehničke pripreme. Jeste zadovoljni ovim kako danas Lukavcu izgleda? Pa što se tiče Lukavca, ja se zahvaljujem prije svega organizatoru na Sportskom savezu osoba sa invaliditetom grada Lukavca što su ovo organizovali, ovako vama televiziji koji ste došli da nas propratite. Nama je to veoma značajno za osobe sa invaliditetom da se družimo, da se takmičimo, da ne bude ovo da nisu samo, eto, hajde, invalidi nisu bezvrijedni. Ipak smo mi, znači, takmičimo se, radimo u društvu i pomožemo našoj lokalnoj zajednici i državi općenito. Imamo ekipe iz Bihaća, iz Bužima, Hazina, Sarajeva, Zenice i tako dalje. Još neke ekipe treba pa da dođu, pa ćemo vidjeti. Nadamo se da će brzo. Ovom prilikom prije svega moram da se zahvalim gradu Lukavcu koju već godinama pomaže savez kada je u pitanju sport za kategorije osoba sa invaliditetom. Kao malo koji rad u federaciji BiH, a ja bi čak rekao i na nivou države Bosne i Hercegovine. Centar za kulturu je pomogao, ovo danas zaista u sportskoj dvorani izgleda lijepo, potrudili ste se i vi, i iskrene čestitke na tome. Tako je. Hvala vam puno. Ono što je najvažnije, da se sve ovo vidi i da su, pored našeg druženja, sportskog duha i tog nekog takmičenja, da se vidi šta su građani Lukavca spremni i šta mogu da urade. Senad Hasović, predsjednik Saveza za sport i rekreaciju osoba sa invaliditetom Federacije Bosne i Hercegovine, ističe da je o važnosti ovakvih susreta za invalide suvišno govoriti. Ovo nije samo takmičenje, već rekreacija, druženje tokom kojeg mi razmjenjujemo iskustva, mišljenja i sve ono što nam se dešava u svakodnevnom životu, kazao je Hasović. Pa danas smo evo već 20. državno prvenstvo u stolnom tenisu za osobe sa invaliditetom koje se održava danas u Lukavcu. Sam sport, invalidni sport je od velikog značaja za te osobe sa invaliditetom gdje imamo i uključenje sve više i više mladi ljudi. Znači imamo 9 grana sporta u kojima se nadvećemo, od stonog tenisa, šaha, pikada, plivanja, streljaštva, odbojke, sjedeće i ostalo. Znači najbitnije od svega toga je okupljanje tih invalida i uvlačenje mladih osoba sa invaliditetom u ovaj sport. Najbitnije od svega je druženje. Ima i sportskih rezultata i ovo, ali najbitnije od svega toga druženje. Trenutno sad imamo na svjetskim, evropskim takmičenjima naše strelce koji idu, imamo dva naša mlada mladinca koji su osvojili vrlo značajna mjesta u plivanju. Jedan mali Zufo je osvojio 3. mjesto, ovaj drugi je osvojio 7. mjesto. Imamo na svjetskom prvenstvu našeg strelca Bejdića iz Sarajeva koji je osvojio 3. mjesto na svjetskom prvenstvu gađanje pištolja 10 metara. Osim evo tih sportskih disciplina grana, generalno jeste li zadovoljni jednim ambijentom, situacijom kada su u pitanju osobe sa invaliditetom i njihov život u ovom našem društvu, u ovoj našoj zajednici? Pa generalno mi između sebe koji se okupljamo idemo na takmičenje smo zadovoljni što se tiče nas. Malo imamo nezadovoljstva gdje se ne pojavljuju ljudi iz vladajućih struktura koji bi trebali doći da podrže bar te ljude koji dolaze na ta takmičenja. Tu je malo tog nedostatka pažnje prema tim ljudima se posvete i malo više, što bi ja rekao, financija. Malo je nezgodno kad ti ideš i ganjač prosiš jednostavno da došao nekako takmičenje.
Nakon završetka takmičenja, prvo mjesto na državnom prvenstvu u stolnom tenisu za osobe sa invaliditetom u Lukavcu osvojila je ekipa Unsko-sanskog kantona. Drugo mjesto pripalo je domaćinu, ekipi Tuzlanskog kantona, a treće mjesto ekipi Sarajevskog kantona.